Pirot je grad sporta, u kome nema doktora sportske medicine. Ta činjenica je podstakla Republički zavod za medicinu sporta da u gradu na Nišavi od 18. novembra počne da radi ambulanta za sportsku medicinu u okviru kompleksa zatvorenog bazena Senjak. Ideja je potekla iz Republičkog zavoda za medicinu sporta koji će da opremi buduće prostorije sportske medicine medicinskom opremom koja je vrlo skupa, vrednost opreme je nekoliko hiljade eura. Nalazit će se spirometar, EKG i ergobicikl za test opterećenja. U perspektivi, u prvo vreme do nove godine gledat će se takmičari deca kategorije od 6 do 14 godina koji su obuhvaćeni besplatnim zdravstvenim pregledom i Republička filijala zdravstvenog osiguranja na osnovu novog zakona o sportu je prepoznala tu kategoriju dece i dala im prioritet u smislu besplatnog pregleda. Po novom zakonu o sportu biće obavezni kvalitetni pregledi dece koja se bave sportom na svakih 6 meseci, ali ovi pregledi neće isključivati redovnu proveru zdravlja mladih koju obavljaju pedijatri. Uz preventivne preglede dece, takmičara, bit će uključeni i aktivni sportisti stariji od 14 godina. Kasnije ćemo tokom godine se dogovoriti sa ljudima iz Republičkog zavoda za medicinu sporta da i ostali takmičari, znači i takmičari iznad 14 godina budu pregledavani. I također Republički zavod za medicinu sporta se obavezao da od juna meseca da našeg lekara kojeg mi izaberemo na konkursu, da njegovu specijalizaciju plaćaju. I u perspektivi za 4 godine mi ćemo dobiti našeg lekara sportske medicine, a znamo da Pirot već pretenduje da bude sportsko-turističko-rekreativni centar, tako da sa postojećim infrastrukturom ćemo obogatiti ponudu lekarom sportske medicine i jednom kvalitetnom zdravstvenom ambulantom i stvarno pretendovati da i stvoriti uslove da i takmičarske ekipe dolaze ovamo na pripreme i da imaju adekvatnu medicinske preglede i pomoći. Rad lekara i opremanje ambulante finansiraće Republički zavod za medicinu sporta. Opšta bolnica Pirot doniraće medicinski krevet, a grad, odnosno sportski centar, obezbedio je prostorije. Moram da kažem da smo godinama unazad stvarno radili puno toga kako bi deca imala kvalitetan pregled. Ipak je veliki broj dece Pirotskog okruga, negde po našim podacima između 4 i 5.000 deteta, tu je uključen naravno i školski sport, konkretno takmičara imamo i naravno neophodno je to podići na jedan veći nivo. Sportski centar će i dalje biti servis svim klubovima, klubovi su već obavešteni pošto mi sa njima komuniciramo o načinu kako će se vršiti pregledi, kako će se zakazivati pregledi. Ostale su te neke formalnosti po pitanju uputa, ali mislim da ćemo u narednih par dana i to završiti, tako da ćemo eto u toj komunikaciji sa klubovima zakazivati preglede i u zavisnosti naših potreba i potreba sportskih klubova, tako će ambulanta i raditi. Otvaranje ambulante za sportsku medicinu zakazano je za 18. novembar. Očekuje se da će prisustvovati Vanja Udovičić, ministar sporta. Inače, po istom kriterijumu, gotovo u isto vreme, ovakve ambulante zaživeće u Kosovskoj Mitrovici i Čačku.